sa Balkana ljudi inače. To ne shvataju. Vi kad ste neke druge zemlje, vaš država finansira da vi idete na takmičenje. Ja nisam mogao to iz Bosne, pa presto s nekretinama. Pa da, mi ne možemo da idemo na sva ta takmičenja gdje ćemo sresti ljudi, gdje ćemo se eksponirati preko sporta koji nije profesionalan. Ja sam morao da stupim u MMA. Morao. Ja tek onda, kad sam stupio u MMA, odlazim i dobijam priliku da radim s nekim sad, hajmo reći, imenima. Da ja tvrdim da ovdje kod nas imaju imena. I da djeca i ljudi odavde mogu puno da uspiju. A kad bi bio neko to da podrži, kad bi bio neko, razumijete, zato mi trebamo podržati jedne druge. Mi ako ne budemo ovdje jedne druge pomagali, ostaćemo gdje jesmo i nećemo se kretati. Bravo, brate. To je tako, to jeste tako i to je vazda bilo tako. Čekaj.